Rođendanskim koncertom 9. juna Muzički obrazovni centar Legija Artis Tuzla proslavit će svoj 10. rođendan. Iza njih je više od 300 nastupa, preko 50 samostalnih koncerata te veliki broj nagrada, a kroz ansambla i sekcije centra prošlo je više od 400 djece i odraslih, kaže Jasmin Hasić, umjetnički rukovodilac Muzičkog obrazovnog centra Legija Artis, koji je najavio rođendanski koncert. Dakle, 9.6. svečani koncert Mješovitog hora Legija Artis Tuzla biti održan, isključivo će dakle nastupiti Mješoviti hor Legija Artis, gdje će se pojaviti naši prijatelji, naši počasni članovi, izuzetni umjetnici sa po jednom numerom, odnosno to su profesorica Slađana Dedić, klaviristica Sara Skopljak i izvrstan gitarista iz Brčkog, profesor Jakša Perović. Naravno, pored nas nastupit će tu i dječji hor. Biće ovo prilika da se ujedno Skupština društva zahvali prije svega Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona, koji je od početka našeg djelovanja otvorio nama vrata. Koncert će biti održan u okviru Međunarodnog horskog šampionata planiranog od 9. do 11. juna. Poslije samog koncerta imamo još dva dana šampionata, a to je 10. i 6. petak, kada ćemo ugostiti mališane grada Tuzli, dakle polaznike obdaništa, dvorana Bosanskog kulturnog centra svaki put bude ispunjena do posljednjeg mjesta i taj koncert počinje u 12 sati, nastupit će naš dječji hor sa svojim programom od jedno sat vremena i naravno 11.6. je svečana, odnosno centralna manifestacija obilježavanja Međunarodnog horskog šampionata Legija Artis, gdje smo pozvali horske ansamble prijateljske, tako da će publika od 19 sati u Bosanskom kulturnom centru imati priliku da čuje zaista sjajne izvedbe, sjajne ansamble sa slobodnim repertoarima. Od početaka uz Legija Artis je bio BKC Tuzlanskog kantona, kaže Mirela Ibrahimović-Mehanović, stručni saradnik za muzičku djelatnost u pomenutoj ustanovi. Ona ističe da je Legija Artis postao kulturni brend Tuzle i kantona, te da se kroz horski šampionat do sada predstavio veliki broj horova iz naše zemlje, regiona i svijeta. Posebno, evo izuzetno i ono što sam mogla primijetiti da je u toj muzičkoj produkciji horske muzike Slovenija nekako imala, da kažem, tu reputaciju i horske muzike i vjerovatno njihove tradicije njegovanja horske pjesme. Ali ću reći da smo imali jedne godine hor iz Kolumbije, što je vrlo značajno. Međutim, evo, ova epidemiološka situacija koja nas je zadesla u prethodne dvije godine nije nam omogućila da možemo dovoditi te ansamble, jel, sa strane. I organizacioni odbor je odlučio da je ove godine napravi jednu, tako da kažem, da posveti 10. godišnjicu postojanja ovog muzičkog obrazovnog centra Legija Artis i tako da će u tom dakle, kontekstu biti realizovane programske aktivnosti sa, naravno, horovima koji su se prijavili i šampionat je ove godine revijalnog karaktera. Međunarodni horski šampionat ove će godine biti revijalnog karaktera.